أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hvala Allahu Žešanu, gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sellem. Selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide umeta poslanika sallallahu alaihi wa sellem i na sve one koji slijede put Islama sve do sudnjega dana. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je učinio pripadnicima umeta poslanika sallallahu alaihi wa sellem, koji se noćas u ovoj lijepoj Allahovoj kući, ovdje u ovom vrijednom džematu, družimo samo u njegovo ime, učeći i slušajući Kur'an, koji je uputa čovječanstvu do sudnjega dana, koji nas je učinio od onih koji se raduju kada su radosni drugi muslimani, i učinio nas tužnim onda kada su tužni drugi muslimani. Ovo je noć naše zajedničke radosti iz razloga što učimo i slušamo Kur'an za koji uzvišeni gospodar u 9. i 10. ajetu sure El Isra, a ove ajete nam je proučio jedan od noćašnjih učača, i uzvišeni gospodar kaže istidu billah inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Uistinu ovaj Kur'an upućuje na ono što je najispravnije, i on donosi radosne vijesti za mu'mine koji čine dobra djela, da oni kod Allaha uistinu imaju veliku nagradu. I da oni koji ne vjeruju u sudnji dan, da smo im pripremili uistinu bolnu kaznu. Allah subhanahu wa ta'ala za Kur'an kaže u ovom 9. ajetu sure El Isra da on upućuje na ono što je najispravnije za čovjeka, ono što je najbolje za njega, za njegov dunjaluk i za njegov ahiret. I Kur'an ne samo da je uputa ljudima, već on donosi radosne vijesti. Ali kome je donosi radosne vijesti? Onima koji vjeruju i koji rade dobra djela. Jer ovdje Kur'an ne kaže da donosi radosne vijesti muslimanima ili mu'minima, već posebnoj kategoriji mu'mina, to su oni koji svoje vjerovanje posvjedoče činjenjem dobrih djela. Zbog toga mi kao pripadnici umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem moramo da se natječemo u dobru, da se trudimo da učinimo što više dobra. Jer naše vjerovanje, koje ćemo zadržati samo za sebe, bez toga da ga posvjedočimo u našim vlastitim životima, i da se žrtvujemo na Allahovom putu, neće nam biti puno od koristi. Jer na više mjesta Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu govori o onima koji vjeruju i koji rade dobra djela. Jer vjerovanje bez potvrde tog vjerovanja je slab iman, slabo vjerovanje.
Jer svaki naš namaz iz kojeg nećemo izaći bolji, on je pod velikim znakom pitanja. Svaki Ramazan koji ispostimo, ako na kraju Ramazana nismo bolji nego što smo ušli u Ramazan, je pod velikim znakom pitanja. E zbog toga ova lijepa džamija ovdje u ovom vrijednom džematu sa ovim vašim vrijednim hafizom, imamom, izgrađena je uz Allahovu šanu pomoć, evo i donacijom jednog od braće iz Saudijske Arabije, ali i vašim vlastitim angažmanom. Siguran sam da vam je ova džamija iznimno draga. Drago vam je bilo kada ste dobili donaciju, ali sam u isto vrijeme siguran da ste ovu džamiju pravili vi sami bez donacije, bilo kakve donacije sa strane. Čini mi se da bi vam možda bila još draža, jer ono što uradimo sami, to na neki način znamo mnogo više da cijenimo od onoga što naslijedimo od nekoga. Zbog toga oni koji prihvataju islam, kad prihvate islam, oni toliko srčano žele da primijene svoju vjeru. Za razliku od nas koji smo rođeni u vjerničkim porodicama, pa smo i vjeru na neki način neki od nas naslijedili. Isto kao što se naslijeđuje nešto materijalno, pa ne znamo vrijednosti toga. Isto kao što od naših roditelja naslijedimo dulume i dulume zemlje i naslijedimo porodičnu kuću i ne osjećamo pravu vrijednost. Ogradimo avliju, postavimo ogradu oko te naše porodične kuće ili postavimo kapiju, izmaknemo se i onda pomislimo nekako nam to izgleda ljepše, pa čak i vrijednije od onoga što smo naslijedili od naših roditelja. Zbog toga ova džamija ovdje koja je dragulj u ovom džematu, koja je urađena prelijepo, u kojoj se lijepo osjećamo, u kojoj nam je čak i prevruće, jer ste toliko naložili, hoćete da ugostite sve one koji su došli sa strane, ona ima svoju materijalnu vrijednost i lijepa je. Ali ova džamija će biti vrijedna onoliko koliko vi u njoj budete učili vjeru i koliko budete padali uzvišenom gospodaru na seđdu. Ona će biti onoliko vrijedna koliko ovdje bude ukrasa na sabahu. Ne znam koliko vas je na sabahu, ja sam jutros prebrojao u svojoj džamiji na Plandištu. 9 nas je bilo na sabahu. A ima nas 245 članova islamske zajednice. Kad bi to pomnožili sa 5, odnosno evo 4 člana ili 3 člana, to bi trebalo na sabahu da nam bude tijesno u toj džamiji. Ova džamija će imati svoju pravu istinsku vrijednost onoliko koliko ona bude imala ukrasa u sebi. A ukrasi ove i drugih džamija nije ni ovaj mermer na ovom mihrabu. Nije ni ova mimbera u koju ste uložili značajna sredstva. Nisu ni ovi lusteri, ovo nije ukras. Jer ovdje kad struja nestane, šta vrijedi ovaj luster? Ali ako vi budete ovdje u safu, ona će onda da svijetli i kad nema nikako ni struje, ni tima gasa u lampama. Jer to je u stvari prava vrijednost. Ona će vrijediti onoliko koliko vaša djeca budu učila vjeru ovdje. A siguran sam ako vaša djeca budu dolazila ovdje i učila vjeru, da će prvo biti pokorni uzvišenom gospodaru, da će biti vama poslušni, da će biti korisni članovi ovog društva, ove zajednice. I da nećete doći u situaciju kao što je prije nekoliko dana supruga koja je u bolnici, zove me i pita me, odnosno šalje mi poruku, i pita me znam li tog i tog čovjeka. Kažem da ga ne znam, ali znam odakle je ta familija. Kaže, ima 3 sina i 6 unučadi, neće ga niko. Otpustila ga bolnica na ortopediji, otpuštan. Ne može sam sobom da vlada, ne može se vratiti u svoju rodnu kuću u manjem BH entitetu.
napravio svojim sinovima, trojici sinova, on napravio kuće. Nažalost, uknjižio te kuće na djecu, odnosno na snahe. I neće ga niko. Njegova tri sina i šestoro unučadi. I onda po zakonu, pošto ne može da ostane u bolnici, moraju, šta će s njim, pozovu općinsku službu za socijalnu brigu i dođu iz socijalne službe, ali on neće ni u socijalnu, neće on u dom. Sramota. E, ako ne budete slali svoju djecu ovdje u džamiju, doživjet ćete nešto slično. Znam da ima mnogo roditelja koji su svojoj djeci pravili višespratne kuće. Prepisali na tu djecu, na kraju su završili ili u staračkom domu ili su završili u nekoj maloj kolibici ili ljetnoj kuhinjici koju su mu djeca napravila negdje u ćošku avlije kako bi se pod navodnim znacima komotnije osjećali roditelji da jedni druge ne bi uzuri. Znam mnogo roditelja, ne samo u dijaspori, nego i ovdje u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Nas koji smo u želji da našoj djeci obezbijedimo što bolji život. Napravili smo kuće velike, udovoljavamo njihovim željama, mnogi od roditelja se zadužuju, jer ova djeca ne znaju granice. Oni ne pitaju imaš li ili možeš li obezbijeti, nego samo traže. Kao što na jedan Bošnjak reče, kako su mi djeca odrasla, prema meni se odnose kao prema bankomatu. Ja sam bankomat. Oni imaju svoje sobe, ja sam im to obezbijedio uz Allahovu pomoć. I oni izlaze iz soba onda samo kad im nešto treba. Isto kao što insan dođe kod bankomata, ubaci karticu i ubaci tamo neku šifru, ispadne koliko ispadne para. Tako dođe pred babu ili sad ne mora čak ni za dopunu, samo kaže pošalji mi koliko mu treba poslati. Bio sam prije nekoliko godina na sjeveru Njemačke, bili smo kod jednog bogatog Bošnjaka u materijalnom smislu, kad su falili, govorili kako on ima lanac hotela, motela, zgrada, auta najmodernijih, kažu da je to najbogatiji Bošnjak na sjeveru Njemačke. A on se rasplaka i kaže, nemojte, tako, nisam ja najbogatiji. Najveća fukara sam ja ovdje, koliko ja znam, nema ni jedan Bošnjak ovdje da je siromašniji od mene. Šta meni vrijede hoteli, moteli, auta, stanovi, kuće, nekretnine? Ako sam u toj potrazi za dunjalukom, ja i moja supruga koji smo radili dan, noć, zapostavili našu djecu i moja čerka sa 17 godina živi vanbračno sa švabom, komšiluku, ja ju ne smijem ništa, ne smijem je zaružiti. A moja dva sina su mi neposlušna. Volio bih da sam puki siromah, da sam na socijali, da sam pod šatorom, pod drvetom, ali da imam dijete. Kad ga pozovem da mi se odazove, da mi kaže babo i da me zagrli, da me poljubi, dao bi sve ovo bogatstvo. Šta i nama znači to silno bogatstvo? Šta nam znači? Jesmo li to sretni zbog toga što imamo višespratne kuće? Za razliku od naših roditelja koji su imali skromne bošnjačke, one bosanske, tipične kuće, u kojima je bila jedna sobica u kojoj se odvijao život, sav život se odvijao. Špajz u kojem je majka u skromnim uslovima spremala najukusniju hranu. Naše majke nisu imale začina, a sad kad uđete u velike trgovačke centre, ne znate gdje ćete pogledati prije u koji začin. I opet hrana naših supruga, naših kćeri, naših snaha nije ukusna ni izbliza. Ne mogu nikad napraviti grah, ne znam šta da stave u njega. Ko moja mama rahmetli, vaše majke koje su zapržavale grah na brašnu, običnom brašnu. Zbog čega? Zbog toga što su imale jedan poseban začin koji su stavljale u tu hranu. A to je bismila s kojom su to pravile. I velika ljubav i želja da se ukućani nahrani. I ja znam, bar kod mene, moja mama rahmetli, pravila je hranu onoliko koliko nam treba, nije pravila previše. I nije ostajalo hrane, nije se nikad pogrijavala hrana, jer je stalno pravila frišku hranu.
I frižider koji je babo rahmetli kupio nekako porano, 10 godina ga mama rahmetli nije ni upalila, jer je šparala struju, a i šta bi držala u frižideru, jer nije ostajalo hrane, nego bi se to služilo samo da joj se okaplju sudi na tom frižideru. A moje dijete i tvoje dijete otvori frižider i nađe u njemu svašta i kaže ništa mu se ne sviđa. Ništa mu se ne sviđa. Zbog toga što djeci obezbjeđujemo materijalno, ali smo prekinuli s njima komunikaciju. Jer mi mislimo da s našom djecom živimo u jednom domaćinstvu, u jednom stanu, kući. Nije tačno. Oni jesu fizički tu iza onog pregradnog zida, ali su oni u nekom posebnom svijetu. Oni imaju neke lažne autoritete. Jer njihov autoritet nije ni otac ni majka. Nije ni imam, ni učitelj, ni doktor. Niko nije za njih autoritet. Oni imaju neke imaginarne, zamišljene autoritete. A mi smo tu, veliki broj nas smo tu, samo da ih finansiramo u tim njihovim željama. E zbog toga, ako ne budete slali svoju djecu, bit ćemo upravo u takvoj situaciji da će nas naša djeca se odreći. Da će jedva čekati da umremo. Istinit događaj prije nekoliko godina, da ne govorim opet, da ne spominjem grad. Umrla majka, a babo ostao živ. Neće babu u Njemačku, ne može mu nikako se ugoditi, malo tabijatli. Ne možeš mu naći nikako poslugu koja mu odgovara. I nakon nekoliko godina sin dobija informaciju da je babo preselio. Lahnulo mu da se riješi babi. I došao u Bosnu i kaže, platit će on, nije problem da plaća on članarinu u Njemačkoj, platit će on i u Mežlisu nadležnom. I sve što treba, i kad je došao tamo, čekao pred Gasulhanom da tamo da hediju i gasalima, izlaze gasali ubrzo iz Gasulhane i kad su ga polili vodom, babo se počeo micati. Mo kliničku smrt. Živ babo. Oni sretni, zadovoljni, iziđu da ga obraduju, da kažu da je babo oživio. Kaže ovaj, pusti hođa bolan, daj to završava, ja sam sve platio, ja moram za Njemačku. U hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Yuqalu li sahibil Qur'ani yawm al-qiyamah." Biće rečeno onome ko uči Kur'an, ko zna Kur'an, ko je memorisao Kur'an, biće mu rečeno: "Iqra vartak." Uči Kur'an i penji se. "Varattil kama kunta turattilu fi dunya." I razgovjetno uči isto kao što si razgovjetno učio na dunjaluku. "Fa inna manzilataka 'inda akhiri ayatin taqra'uha." Tvoje mjesto će u džennetu biti na zadnjem ajetu koji budeš proučio. Ovi naši hafizi, na čelu sa hafizom Mirnes Efendijom i ostali hafizi, oni će dostići ti 6666 deređa. Šta je s nama? S vama? S vama koji plaćate članarinu, niste u stanju da naučite 5 sura. Vi ćete se popeti na 7 deređa, Fatihu prouči i ne zna ništa dalje. 7, 10, 11, 15 deređa. Zbog toga što smo u želji da naučimo što više šejtanluka naučili naše žene, sad govore otprilike, sad imali su one meksičke serije, počele da govore portugalski jezik, sad one govore portugalski jezik, španski jezik, počele da, one sad znaju bolje španske pozdrave nego selam. Naučile su sve šejtanluke, a ne znaju kad neko kihne da kaže jerhamukillah ili jerhamukellah. Ne zna, to je toliko komplikovano, jer ih ne interesuje to. Ne zanima ih to. A sad evo turski uče.
prenosi Ebu Hurajre radijallahu anhu, a Ebu Hurajre radijallahu anhu je ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je imao nadimak Ebu Hurajre. Jer kada bi dolazio kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem u rukavu svoje džube, svoga ogrtača, donosio bi malo mače, pa je dobio nadimak vlasnik mačeta. A njegovo ime je Abdurrahman bin Sahr ad-Dausi iz plemena Daus. Rođen je 19 godina prije hidžre, ali je tek 7. godine po hidžri prihvatio islam. Godini Hajbera. Družio se sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem samo 3 godine, ali gotovo da se od njega nije odvajao. Zbog toga Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi 5374 hadisa. Kad su ga pitali ashabi, otkud si ti toliko memorisao od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a nisi dugo družio, kaže, zbog toga što sam, za razliku od vas koji ste se bavili trgovinom, uglavnom zbog toga što sam bio siromašan, bio vezan za džamiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za njega, i sve što sam od njega čuo vjerodostojno sam zapamtio. Jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: Men ya'khudhu min ummati khamsa khisal fay'amalu bihinna aw yu'allimuhunna man ya'malu bihinna. Ko će od vas od mene da uzme 5 stvari, 5 savjeta, ali da nakon toga potom je postupa, da se toga pridržava? Ili ko će od mene uzeti ili naučiti ovih 5 savjeta, pa podučiti nekoga ko će se vladati po tome? To je velika odgovornost, a sahabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su tu, svjedoci objave. Oni koji su natjecali u dobru, oni koji su voljeli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem više nego što vole sami sebe i svoje porodice, svoje imetke. To je generacija koja je bila spremna za vjeru da položi život odmah. Šuti ashabi. Jer nije lahko na sebe preuzeti obavezu. Kako da nešto preuzmem od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da obećam da ću to izvršiti, da ću to primijeniti, a to ne učinim? Fekultu ene ja Rasulallah. Pa sam rekao, kaže Ebu Hurajra radijallahu anhu, rekao sam, ja ću to preuzeti, Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem. Fa akhadhani bi yadayya fa'addahunna fiha. Pa me je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo za moju ruku. I onda mi je nabrojao, na mojoj ruci mi nabrojao tih 5 stvari. Takil maharima takun a'badan nas. Čuvaj se zabranjenih stvari, čuvaj se harama, bićeš najpobožniji čovjek. Čuvaj se onoga što je uzvišeni gospodar zabranio. E zbog toga naši dobri preci, naši dobri roditelji, naše dobre majke, naše dobre djede i nene, oni su zbog straha da ne pogriješe u nečemu, ne samo da su se čuvali harama, nego su se čuvali ime kruha. Od straha da nešto ne pogriješi. Oni nisu se primicali Allahovim granicama. Oni su se natjecali u činjenju dobrih dijela. I zbog toga i nakon njihove smrti ostaju hajrati, ostaju dobra u ovoj našoj domovini Bosni i Hercegovini. Jer da nije bilo te generacije naših očeva i majki koji su rodili heroje naše domovine Bosne i Hercegovine, nas danas ne bi bilo ovdje. Ne bi bilo ovdje. Da nije bilo pravih, istinskih heroja koji su goloruki, bosi, stali da brane našu domovinu Bosne i Hercegovine. A mi o tim herojima gotovo da ništa ne znamo. Jer šta znaju ovdje ljudi na, i u Čeliću i na Tuzlanskom kantonu? Šta znaju za rahmetli Hajru Mešića, narodnog heroja? Šta znaju o njemu?
Ko je otišao na njegov kabur tamo da ga poselami? Šta znaju za crnog labuda, Senada? Šta znaju za rahmetli generala Malkića? Za druge heroje? One koji su šehadet postizali sa 24, 25, 27 godina. Naša djeca sa 27 godina dobiju diplomu i ne znaju gdje se plaća struja. Ne znaju ništa. Jer nismo i mi naučili, ne znaju ništa. Jer mi sve za njih radimo. Kako bi se oni organizirali? Kako bi oni branili državu u Bosni i Hercegovini? Ko od ove omladine zna za heroja Musu Tinjaka? Musa Tinjak, Nevesinjac, koji je pred oslobađanje Brda, nakon što je klanjao sa svojim borcima, saborcima, podne i Kindiju, na megafon pozvao četnike i kaže: četnici, ovdje Musa Tinjak. Napadamo vam za 15 minuta, spremite se. I borite se muški, tako pobjedi. Ko zna za tog istinskog heroja? Ko danas spominje prave istinske heroje domovine Bosne i Hercegovine? Ko zna za njih? Ko zna za ucvijeljene naše roditelje, naše majke, naše očeve? Neće to naša djeca učiti udžbenicima, jer je to zabranjeno, ne smiju to učiti. Ali mogu da uče od nas, da i mi govorimo o tome, da mi spominjemo imena pravih istinskih heroja domovine Bosne i Hercegovine. I tu imamo pravo. Vardi bima kasem Allahu lek tekun agnan nas. Budi zadovoljan sa onim što ti je uzvišeni gospodar dao, bit ćeš najbogatiji čovjek. Onaj ko od vas nije zadovoljan sa svojim zdravljem, nek ode u bolnicu pa da vidi šta ćeš tamo sve naći. Onaj ko nije zadovoljan sa svojim materijalnim statusom, nek malo prođe ovom našom domovinom, Bosnom i Hercegovinom, malo pokasno nek vidi da ima Bošnjaka, naših komšija, jer mi ne poznajemo, ne znamo se međusobno, koji čekaju hoće li neko ostaviti u kontejner ili kod kontejnera ostaviti nešto hrani. Imamo u našim džematima, našem komšiluku, imamo sigurno oni koji su noćas zanoćili gladne. Mi ih ne znamo. Zbog toga što se međusobno ne poznajemo. Ili nećemo da se znamo. Zbog toga što smo jedni drugima postali samo brojka. Zabilježeno je da je Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu u vrijeme dok je bio halifa došao do Bekija, tamo do mezarja pored džamije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje je ukopano 10.000 ashaba. A Bekija je bila jedna uvala u kojoj je ukopano 10.000 ashaba. Nakon toga je navučen sloj zemlje, pa su ukopani tabiini, pa onda nakon toga na sljedećem sloju zemlje sljedeća generacija. I sada se kopaju, pa kad se dođe do kraja, onda se ponovo kopa iz početka. Ne uzurpira se mezarje, Beki se ne uzurpira mermernim pločama i nišanima kao što je to slučaj kod nas. Zanimao sam se gdje je ostalih 90.000 ashaba, jer 100.000 ashaba je ostalo iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. 90.000 ashaba izašlo iz Medine, nisu ostali tu da plaču, da donose salavate pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da uživaju u svojoj vjeri. Otišli su da šire vjeru, da bi ona došla i do nas ovdje. Oni su se žrtvovali na Allahovom putu. Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu je došao do Bekija i kazao, nazvao im selam i kazao: o stanovnici Kabura, hoćete li da vam kažem ili da vam prenesem vijesti iz Medine nakon vaše smrti? Što se tiče vaših kuća, vaše kuće su nastanjene. Znači nisu prazne. Sad drugi žive u vašim kućama. Što se tiče vaših imetaka, imeti su vam podijeljeni već. Nasljednici su to sve podijelili. Što se tiče vaših žena, vaše žene nakon ideta se preudale. Udale se. I one sada uživaju čak u vašim vlastitim krevetima, uživaju s drugim ljudima. To su vijesti iz Medine poslije vas.
A onda se okrenuo prema prisutnima ashabima i kazao: kada bi mi mogli da čujemo njihov odgovor, oni bi kazali: fe inne hajre zadi takva. Uistinu najbolja opskrba je takvaluk. Oni bi kazali: nas to ništa ne zanima, šta nas zanimaju i naše kuće, i naši imeci, i naše žene. Jer će svako od nas na kijametu da govori: nefsi, nefsi. Samo daj men da se ja spasim. A poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nas uči: men asbaha minkum aminan fi sirbi. Onaj ko od vas osvane sigurnim u mjestu svoga boravka, u svojoj kući. A mi znamo šta znači osvanuti nesiguran u toku oružane agresije. Ko od vas osvane sigurnim u mjestu svoga boravka. Mu'afen fi jasadihi. I da je potpuno zdrav, da ga ništa ne boli, da ga ništa ne žiga, da čitavu noć može da spava. Mi koji smo bili bolesni, mi znamo koliko je duga noć. Nikad proći noć. Ko je bio bolestan, ko je bio hasta, zna kako je to. Da se probudiš ujutro i da te ništa ne žiga. Velehu kutu jaumihi. I da ta osoba ima samo na faku za taj dan, ne za mjesec dana, ne za 6 mjeseci, za godinu, nego samo za taj dan da ima na faku, da ima šta da jede. Fekad hidet lehu dunja bi hadafiriha, ma on je sastavio sav dunjaluk njemu pripada. Nema niko bogatiji od njega. Jer oni koji su nesigurni noćas u Siriji, u Iraku, u Jemenu, u Egiptu, Libiji, pa oni znaju šta znači, oni znaju sad u pravom, u Palestini, znaju šta znači biti nesiguran. Ko je bolestan, šta njemu znači silna bogatstva ako ga stalno boli i zove: sestro, daj nešto za smirenje. I šta znači kad čovjek se probudi, nema šta da jede, a neće da se ponizi da od drugog traži. Ve ahsin ila džarik. Tekun mu'mina. Lijepo postupaj prema svome komši. Bićeš mu'min. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da prema komšijama imamo posebne obaveze i kaže da kada spremamo hranu, da dodamo malo vode da podijelimo obrok s našim komšijom. Da ga miris naše hrane ne uznemiri. I kaže: toliko mi je dolazio melek Džibril i govorio mi o pravima, odnosno obavezama prema komši, da sam pomislio da će doći propis po kojem će komšija komšiju nasljeđivati. Danas sam u Kozluku govorio upravo na tu temu. Tamo u manjem BH entitetu, tamo, komšije muslimani, bošnjaci, povratnici imaju još dodatnu obavezu. Nema im niko preči nego jedni drugima. Oni su jedni drugima preči od vlastite djece koja su negdje u federaciji ili su negdje po bijelom svijetu. Moraju znati jedni za druge, moraju imati telefone i moraju da budu serbesni da svako svakome u svaka doba uđe u kuću. U protivno neće moći da opstanu. Ahibbe lin nasi ma tuhibbu li nefsik. Tekun muslima. Želi drugim ljudima ono što želiš sebi, bit ćeš musliman. Budi radostan kad se raduje bilo ko ovdje u ovom džematu. Kad čuješ bilo koji lijep haber, da je neko uspio u poslu, da je neko dijete uspješno na fakultetu, da se zaposlilo. Neka to bude zajednička naša radost. Ali moramo biti tužni onda kada su tužni drugi muslimani. A ovdje u ovom džematu ne možemo biti sigurni sve dotlije dok i u jednoj kući ima razdora. Dok iz jedne kuće ovdje izlazi neka polugola djevojčica, djevojka, dijete, žena. Jer za ovu našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu, su prolivene rijeke krvi.
rijeke krvi. Za ovu našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu, je s puškom u ruci 38.000 pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a dalo života. Ovaj narod nema pravo na luksuz. Ovaj narod mora da bude dostojanstven, jer je za ovu domovinu prolivena velika, prolivena krv. Krv koja teče ovdje ovom našom domovinom. Jedino u našoj domovini, vi koji ste u dijaspori, vi znate tamo, naravno, voće možete da kupujete, ali ništa ne miriši. Ona je bez okusa, bez mirisa. Jedino u našoj domovini, i ovdje u Čeliću, ovdje miriše voće. Ono miriše tom mirišljivom šehijskom krvu. Jedino u Bosni i Hercegovini miriše voće. Ja kad donesem jabuke i žepe, ja uzmirišem čitavo naselje tamo, na Vrelu Bosni. E zbog toga, dok god bude ovdje neko ko pije alkohol, ko izaziva lošanu sržbu, dok bude zavađenih muslimana, ima rođene braće koji su zavađeni zbog međija, nijedan je ne koristi, zbog voćke, nijedan je ne koristi. Ne smijemo, ne možemo biti sigurni, jer nas poslanik, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitan, enuhleku ve fina salihuna ja Rasulullah, hoćemo li biti kažnjeni ili uništeni, Allahu poslaniće, a među nama ima dobrih ljudi. Kale naam idha kathura al-khabath. Da. Onda kada se rasprostrani razvrat. Onda kada ljudi budu javno činili grijehe. Onda kada nam bude sasvim svejedno šta međusobno pričamo, razgovaramo. Kad ne budemo znali šta je obraz. Kad se ne budemo znali zacrveniti za riječ koja nije dostojna nekog mjesta. Kad nam bude svejedno šta gledamo zajedno sa svojom djecom. Gledamo harame. Hranimo djecu haramom. Zbog toga ova djeca koju ne hrane njihove majke, ne doje, nego ih hrane vještačkim ili kravljim mlijekom, zbog toga ona nisu poslušna svojim roditeljima, ona buču, riču, isto kao goveda. Neposlušna svojim roditeljima. Prave nered na zemlji. Zbog toga što nemamo vremena da razgovaramo s našom djecom. Ja sam sa svojim bratom i tri sestre odrastao, nikad nisam čuo, niti sam ja rekao njima, niti su oni meni rekli, da se čujemo na znoj. Oblačili smo odjeću jedni drugi i nikome nije ništa smetalo. Ova djeca su alergična jedne na drugi. Zbog toga što smo ih naučili, zbog toga što jedva iščekamo da se rodi dijete i onda mu postanemo odmah, čim progleda, postanemo mu robovi. Mi im postanemo robovi. Rađamo robove sebi, kojima stalno govorimo da njih najviše volimo, da njih pazimo, da sve samo njima posvećujemo i zbog toga su nam djeca zavidna. Zavidna braći i sestrama. I uistinu se čuju, ova djeca se čuju zbog toga što ih hranimo haramom. Što nam je svejedno šta donosimo u naše kuće. Zabilježeno je u prvo vrijeme Islama kada bi čovjek išao da ide da zaradi na faku. Žena bi izlazila za njim. Ne kao što su ove sa žene, jer ljudi masovno izlaze sad iz svojih kuća, izlaze na prstima. Ne smiju nikada da slučajno ne bi probudio ženu. Kamo li doručak, jer to su vjerovatno žene izmislile da se za doručak, odnosno ujutro najbolje se napije vode, kaže, popiješ pola krigle ili kriglu vode, to je najzdravije to, ništa se ne mora, jer onda ne mora spremati doručak. Ali u to prvo vrijeme Islama žena bi izašla nakon što bi spremila da jede njen muž, izlazila bi za njim i kazala, neka te Allah čuva, neka te Allah čuva. I pazi, nemoj da bi nam danas u kuću unio išta od harama. Rađe ćemo da trpimo glad, nego da trpimo džehennemsku vatru zbog harama koji ćeš unijeti u našu kuću. A kada bi se ljudi vraćali svojoj kući, one ih ne bi pitale šta si donio. Ove dana žena ako ne doneseš ništa kaže, nema niko goreg čovjeka od tebe. Ne znam šta, svi se snalaze, samo ti ne znaš da se snađiš. Ona bi pitala samo,
koliko si Allahovih ajeta danas naučio? Koliko si novih ajeta naučio? I to je bilo svo pitanje. Vela tukthir dihk, fa inna kathrata dihki tumitul qalb. I nemoj se previše smijati. Ebu Hurajra, nemoj se puno smijati. Jer mnogo smijeha u istinu umrtljuje ljudska srca. Molim Allah Dželešanu da nas učisti na putu Islama. Allah Dželešanu pomogne svoj ugroženoj braći, ma gdje bili, braći i sestra, ma gdje bili. Allah Dželešanu nas učini sigurnim za veličanje njegova imena i da nam pomogne da sačuvamo ovu našu lijepu domovinu Bosnu i Hercegovinu, da oprosti grijehe našim umrlim roditeljima i našim dobrim precima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere, da uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšala budu bolji čuvari domovine i dina nego što smo to mi, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.